Dobro večer, želim, uvaženi gledalci, pratite Pljevisku hroniku za sobotu 12. avgust na početku vijesti dana. Od oktobra počeće isplata dječjih dodataka iz lokalnog budžeta za september. Šesti planinski festival održava se u Pljevljima. Vrhovni sud u sporu deo čistoća protiv elektroprivrede Crne Gore presudio u korist čistoće. U umjetničkoj galeriji Vitomira Srbljanović otvorena izložba Termitnjak Mata Uljarevića. U Haremu Husein Pašine džami je održana promocija romana Arije, prvi djed bosanski. Rukometaši Rudara počeli pripreme za novu sezonu. Sjutra pretežno sunčano i toplije. Isplaca naknade o 30 eura iz lokalnog budžeta svoje djeci u pljavljima koja primaju dječji dodatak od države neće početi prije septembra, prenosi portal vijesti.me. Iz lokalne uprave za našu televiziju saopšteno je da će najvjerovatnije dodatak za septembar biti isplaćen u oktobru i da će se ista mjera nastaviti naredne godine. Donošenje odluke o isplati dječije dodatka iz lokalnog budžeta kasni iz više razloga. Prije svega zbog usvajanja budžeta, a kako je rekao predsjednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraneš, isplata dječjih dodataka će početi čim Skupština opštine osvoji odluku kojom će se ta oblast regulisati. On je već formirao radno tijelo koje će da napravi odluku i odmah nakon što se napravi odluka, bit će zakazana sjednica Skupštine opštine Pljelja koja će, tu odluku i usvojiti. Sekretarka za kulturu, socijalna davanja i druga pitanja, Sanja Đondović, nedavno je na sjednici Skupštine opštine i pljevlja objasnila da novac koji opština opredeljuje djeci neće biti klasičan dječji dodatak i da će radna grupa naći model podrške roditeljima i djeci u nekoj drugoj formi. Inače, za ovu godinu Predviđeno je 410.000 eura za isplatu dječjih dodataka iz lokalnog budžeta, što znači da će pravo na ovaj vid pomoći imati oko 3.400 djece. Za narednu godinu Opština Pljevlja izdvajat će oko milijoni dvijesta hiljada eura. Prilikom razmatranja donošenja ove odluke, predsjednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraneš, kazao je da je ovo jedna od mjera u cilju poboljšanja nataliteta u opštini Pljevlja i predizvano obećanje nove srpske demokratije. Inače, Pljevlja su rekorder po negativnom prirodnom priraštaju u Crnoj Gori iz godinu u godinu podaci Monstata pokazuju da sve više ljudi umire nego što se rađa. U cilju poboljšanja nataliteta u pljeljima demokratska Crna Gora najavila je da će na nekoj od narednih sjednica Skupštine opštine Pljevlja predložiti donošenje odluke o isplati od po hiljada eura svakoj novorođenoj bebi u Pljevljima. Trenutno prema važećoj odluci Jednokratna naknada za prvorođeno djete iznosi 150, za drugorođeno 250, a za treće rođeno 400 eura. Za četvrto i svako narodno djete opština izdvaja po 500 eura. Blizanci dobije jednokratnu nakladu u iznosu od 1.500 eura, a trojke od 3.000 eura. Šesti planinski festival koji organizuje Planinarski savez Crne Gore pored promocije časopisa Planinarske novine i zanimljivih aktivnosti na gradskom šetalištu članovi saveza upoznali su ljepote Ljubišnje. Planinski festival koji je ranije održan u Kolašnu preko letijema Durvito, Rorijanu i Lovćenu ove godine održan u Pljevljima. Ovogodišnji program počeo je u petak 11. augusta u centru Pljevalja. Program se sastoji od niza zanimljivih aktivnosti kao što su promocija novog broja časopisa planinarske novine, predstavljanje kluba vojnih planinara Kapetan, kao i prikaz dokumentarnog filma Crnogorska ekspedicija Olim 2022. i dokumentarnog filma Pljevlja na krovu Crne Gore. Sve prisutne na početku pozdravila je predsjednica Planinarskog savjeza Crne Gore, Tatjana Ivanović. Malo je kom gradu priroda podarila toliko lijepih izlotišta kao pljevljima. Tu se nalazi kraljica dinarskih planina Ljubišnja, ljepota meandara rijeke Čehotine, rijeka Breznica, rijeka Tara, Borovičko jezero, a svima je poznato koliko energetskih, rudnih i industrijskih potencijala ima Pljevaljski kraj i manje poznato koliko je značajno arheološko nasledđe ovog kraja. U subotu su planinari obišli atraktivne meandre rijeke Čehotine, kao i Husein Pašinu džamiju i manastir Svete Trojice, ali i gradski park Vodice. U popodnevnim satima uputili su se ka selu Vrba, odakle je uslijedio organizovani prevoz do mjesta Trišova Poljana gdje je podignut kamp. Sve prisutne na samom otvaranju pozdravio je i predsjednik opštine Pljevlja, Dario Vraneš. Kažu da na karakter ljudi i formiranje karaktera ljudi utiče i podneblje na kom žive. Pljevljaci su poznati kao ljudi čvrstog, jakog karaktera borbenog i jakog duha. Na to je sigurno uticalo i ovo podnjevlje pod kojim živimo i naša najljepša planina Ljubišnja i ostale planine cijelog Vijenca. Ja želim da u ime opštine Pljevlja sve vas pozovem da sutra i preko sutra obiđemo svi zajedno ovu najpitomiju planinu u Evropi, a u narodnom periodu ne samo Ljubišnju, već i planinu Kovač, Čemerno, Obzir i ostale planine u Pljevaljskom kraju. Posljednji dan planinskog festivala u Pljevljima predviđen je za uspon na najviši vrh planine Ljubišnje. Vrhovni sud Crne Gore kao neosnovanu odbio je reviziju elektroprivrede Crne Gore izjavljenu na drugostepenu presudu apelacionog suda kojom je najveća crnogorska kompanija obavezna da preduzeću deo čistoća isplati skoro 50.000 eura, prenosi portal Vijesti. Vijesti navode da je dug sa kamatom i znatno veći na ime izvršenih komunalnih usluga i skoro 4.500 eura troškova vođenja parničkog postupka. Preduzeće Deo Čistoća ranije je podnijelo tužu Prirodnom sudu protiv eletoprivrede Crne Gore zbog neplaćanja računa koje Čistoća dostavlja termoelektrani pljevlja za odlov smeća za period od 1. novembra 2018. do 31. maja 2019. godine. Vrhovni sud u prvostepenoj presudi tvrdi da pred nižim sudovima nije počinjena bitna povreda parničnog postupka. Elektoprivreda Crne Gore godinama je odbijala da izmiruje račune čistoći jer smatraju da su površine koje se čiste znatno manje od one kojim se prikazuje u ispostavljenim računima, pa je dug po ovom osnovu narastao, kako prenosi portal vijesti, na oko 350.000 eura. Za dio duga čistoća je pokrenula više sudskih postupaka kod Privrednog suda. Iz elektroprivode su naveli da redovno prigovaraju na račune, koji im dostavlja deo čistoce jer prilikom obračuna koriste podatke iz katastra umjesto da obračunavaju samo površine koje se čiste, što sud nije uvažio. U čistoći su kazali da smatraju da za obračun treba uzeti cjelokupnu površinu otvorenog i zatvorenog prostora koji predstavlja jedinstvenu prostornu, funkcionalnu i tehnološku cjelinu koja služi obavljenoj djelatnosti termoelektrane pljevlja koja je upisana u katastar. Sud je ocjenio da je ispravno što čistoća za svoje usluge obračunava otvoreni i zatvoreni prostor koji je u funkciji obavljanja tehničko-tehnološkog prostora u termoelektrani jer predstavlja jedinstvenu tehničko-tehnološku celinu i proizvodni pogor. Sud nije prihvatio prigovor elektroprivrede Crne Gore da sa čistoćom nisu zaključili ugovor o regulisanju međusobnih odnosa i da nema osnova za izdavane računa. Čistoća za svoje usluge letoprivrede Crne Gore mjesečno ispostavlja fakturu u iznosu nešto većem od 7.000 eura. U umjetničkoj galeriji Vitomira Srbljanović otvorena izložba termitnjak Mata Uljarevića. Izložbu je otvorio VD direktor umjetničke galerije Vitomir Srbljanović, profesor Aleksandar Ostojić i sam umjetnik. Mato Uljarević, rođeni u Podgorici 1997. godine, završio je specijalističke studije vajarstva na Fakultetu likovnih umjetnosti na Cetinju u klasi profesora Predraga Milačića. Inače, bavi se konceptualnom umjetnoću, skulpturom, crtežom, filmom i animacijom. Učestvovao je na više regionalnih i međunarodnih umjetničkih projekata, samostalnih i grupnih izložbi, dobitnik i više nagrada iz oblasti umjetnosti uspješno se bavi kinematografijom. Trenutno snima dva filma koji imaju veze sa kulturom, istorijom Crne Gore i Boke Kotorske. Šlan je Uduženja likovnih umjetnika Crne Gore i osnivač NVO Reanimacija. Vede direktor umjetničke galerije Vitomir Srbljanović, profesor Aleksandar Ostojić, povodom izložbe Termitnjak napisao jedan tekst koji je tokom otvaranja pročitao. Termitnjak umjetnika Mata Uljarevića donosi svijet nadrealnih i metamorfičnih bića kroz skulpture i crteže digitalnih grafika. Dijelom abstraktne, suštinski organske forme u kojima se prepoznaju dijelovi tijela insekata i drugih živih bića otvaraju polje za dublje razmišljanje o podsvjesnom i iracionalnom u ljudskoj egzistenciji. Umjetnički proces oblikovan metodom kritičkog osvrta na prirodu čovjeka i njegove egzistencije ima snažna uporišta u ljudskoj težnji za razumijevanjem tijela kao komore i čaure ljudskog, duha kao temelja misaonog i bića kao dimenzije postojanja u kojoj se sabira sve ono što nam je predpostavljeno postojanjem. Egzistencijalističkim pristupom naglašavanjem pitanja slobode, odgovornosti, stvaranja i postojanja u tijelu svijetu, Mato nam pripovijeda o jednom tijelu svijetu, čija je veoma važna osobina nepredvidivost i na izgled, reklo bi se, haotičnost. Nepredvidivost i haotičnost je i odlika ovog mladog umjetnika, tačnije njegovog umjetničkog stvaralaštva i ta želja da svoju misao poveže kroz više umjetnosti prepliče se kroz njegov rad. Uljarević je prvi put u Pljevljima. On se zahvalio profesoru Ostojiću na divnom gostoprinstvu na svemu što je priredio za njega. Potpuno je odušeljen gradom. A ono što je veoma bitno, Prvi put Terbitnjak je na ovaj način predstavio u javnosti i zbog toga je veoma zadovoljan. Moram da, da pohvalim Pljevljake kao vrlo gostoprimive ljude. Znam da ima sad drugih nekih programa koji se dešavaju, koji su zanimljivi nego ovaj sad, tako da hvala što ste došli u ovolikom broju, ja neću puno dužiti. Ovde, ovo su u suštini dvije različite izložbe, jedna je izložba digitalnih grafika, a druga je izložba skulpture u terakoti, one su po prvi put objedinjene na neko insistiranje Aleksandrovo i on mi je na neki način pomogao da to koncipiram i da, da, da objedinim i da, pri, da predstavim ovaj način. nisam to do sad nikad uradio jer nisam vidio tu neku poveznicu, ali mislim da sam kroz, kroz ovaj neki koncept termitnjaka i kroz ovu neku ideju koju je Aleksandar na dobar način protumačio, da sam da ipak to na neki način uspjela postavka, tako da u Pljevljima je prvi put ova postavka na ovaj način prikazana i nadam se da, da će vam se svidjeti. U svakom slučaju, Pljevljaci narednih dana mogu pogledati ovu zanimljivu izložbu. I sigurni smo da vrijeme provedeno u Mjesničkoj galeriji Vitomir Srbijanović neće biti uzaludno prvi put će vidjeti jednu ovako zanimljivu postavku. I dalje pričamo o kulturi. Kultura i umjetnost imaju snagu da nas obogate, obrazuju i inspirišu, ali i da nam daju snagu da transformišemo svoje okruženje, da se povežemo jedni sa drugima, sa cijelom zajednicom i sami sa sobom. U tom cilju i ove godine NVO Kišobran za sunce realizuje osmu godinu za redom manifestaciju Pljevisko likovno kulturno ljeto 2023. Likovna i vajarska kolonija u Pljaveljskoj glini, stari zanati, tradicionalno tkanje, škola vajanja i slikanja, kao i tradicionalna izložba radova iz 2022. godine, biće inspiracija akademskih umjetnika i afirmisanih umjetnika amatera. Likovna publika će u trodnevnoj manifestaciji imati priliku da obogati svoje znanje i uživa u radovima naših stvaralaca, navode iz NVO Kišobran za sunce. U Haremu Huseina Pašine džamije pred velikim brojem zainteresovanih građana održana je promocija romana Arije, prvi djed bosanski autor Kjetahani Komarice. Nakon uvodne riječi moderatora večeri, profesor Amila Alborutlice, prisutimo se vrati uglavni glavni imam Ferit Efendija Osmanagić. U ime organizatora zahvalio se gostima. O romanu su govorili docent doktor Nezir Halilović, profesor Sejad Jasavić kao i autorka romana Magistar Tehani Komarica. Roman Arije prvi djed bosanski djelove koji traži odgovor na pitanje snažne ideje monoteizma na našim prostorima koja je odoljena vijekovima ali i inspiriše čitavca na dublje promišljanje o korijenima svog kulturnog identiteta. Kako tvrdi autor romana? u knjizi se, kao autentični izvori, koriste relevantni istorijski izvori kao što su originalna pisma Konstantina I. Velikog, dok je dio romana imaginacija autorke koja je, kako bi što autentičnije prikazala svoju priču i obišla većinu mjesta o kojima piše. Roman Arje, prvi djed Bosanski, utemeljen je, kako kaže autorka, na istorijskim činjenicama koje su bile njoj dostupne tokom istraživanja za njen naučni rad koji je govorio o početcima crkve Bosanske u Iliriku u doba Konstantina I. Velikog. Autorka Tahani Komarica rođena je, odrasla i nastanjena u Sarajevu. Trenutno je doktorant na filozofskom fakultetu u Tuzli na ocijeku za komunikologiju magistrirala je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu ocijek za komunikologiju, a diplomirala na Pedagoškom fakultetu u Sarajevu, ocijek razredna nastava. Autor je romana iza Mušebaka, koji je objavljen 2017. godine i više stručnih i naučnih tekstova iz oblasti komunikologije. Rukometaši Rudara počeli su pripreme za novu sezonu. Prvi put nakon nekoliko godina sačuvana je okosnica tima, cilj je plasman u Evropu. Posljednjih dana u medijima sve više se pominje klubski rukomet. Doduše, samo jedan klub, rukometni klub Lovćen, koji izgleda želi da okupi ekipu koja bi se takmičila u evropskim kupojima. Koliko će sredstava imati Lovćen i koji je sponzor rukometnog kluba Lovćen, vidjet ćemo u svakom slučaju Lovćen je klub sa tradicijom i željeli bi da Crna Gora ima jedan konkurentan rukometni klub u Evropi. Međutim, zašto to ne bi bio i Rudar? I Rudar je rukometni klub sa tradicijom. Također u Pljeljima se voli rukomet i možda je rudar tim koji bi trebao da učestvuju u nekom od regionalnih takmičenja, jer ni jedan klub iz Pljevalja se ne takmiči u regionalnim ligama. Rukometni klub Rudar prošle godine zauzeo je treće mjesto u prvoj SBB ligi Crne Gore. Imao je i najuspješnijeg igrača statistički, Nemanju Vukovića i najboljeg srijelca sa 173 gola. Imao je među deset još jednog igrača, Nemanju Matovića sa 95 golova. Ove sezone rukometaši i rudara počeli su pripreme na vrijeme. Na gradskom stadionu počeli su fizičke pripreme. Trenutno je ekipa u sastavu jedino je otišao Aleksa Jokić, ali zato je došao Andrija Jokić, juniorski reprezentativac iz Mojkovca, Predrag Stojanović iz Komova. Ekipa je dakle zadržala okosnicu. Najbitnije je da je ostao Nemanja Vuković uz ekipu. Trenera Nedin Selmanović istakao je da su nakon dugo godina zadržali ekipu, okosnicu ekipe iz prethodne sezone i da su zbog toga izuzetno zadovoljni. Ambicije su velika borba za izlazak u evropsko takmičenje. Ono što je bitno je da Rukometni klub Rudar ove sezone ne bi trebalo da kuburi sa financijama jer se nadamo da će privredni subjekti i lokalna uprava izaći ovom klubu u susret koji je prošle godine svojim rezultatima to i zaslužio. Primis jutra pretežno sunčano i toplije, u popodinim satima ponigdje slabno umjeren razvoj oblačnosti, tokom jutra moguća kratkotrajno magla. Vjetar slabno umjeren, povrmeno pojačan s smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 23, najviše dnevna do 29 stepeni. Za kraj još jednom vijesti dana. Od oktobra počeće isplata dječjih dodataka iz lokalnog budžeta za september. Šesti planinski festival održava se u Pljevljima. Vrhovni sud u sporu deo čistoće protiv elektroprivrede Crne Gore presudio u korist čistoće. U umjetničkoj galeriji Vitomir Srbljanović otvorena izložba termitnjak Mata Uljarevića. U Haremu Husein Pašine džami održana promocija romana Arije, prvi djed bosanski. Rukometaši Rudara počeli pripreme za novu sezonu. Sjutra pretežno sunčano i toplije. Boženi gledalci, pratili ste Pljevisku hroniku za 12. avgust. Hvala vam na pažnji. Želim vam prijatno večer. Do gledanja.